Ruska federacija ima veliki interes da saradnju sa Srbijom produbi, a na prostoru Vojvodine i Novog Sada postoje brojne oblasti i to ne samo iz domena energetike, kazao je za Novosadsku Leonid Kalašnikov Ivanović, prvi potpredsednik Komiteta Državne dume Ruske federacije za međunarodne poslove. Naša delegacija je politička, prežde vsevo. Naša delegacija primarna je delegacija politička, pošto naša delegacija se stoje od predstavnika više političkih partije i na cilju naše posjeti jeste da politički podržemo projekte koje postoje i da napravimo novi zeleni talas projekta koji će tek doći na red. U delegaciji Skupštine grada uz Miroslava Ilića, zamjenika predsjednika gradskog parlamenta, bili su i odbornici kao i pomoćnici gradonačelnika i predstavnici privrede i gradskih preduzeća. Otvorili smo pitanje konkretnih delatnosti, konkretnih aktivnosti na polju privrede naročito, oblasti energetike, osiguranja, bankarstva i kulture. Dakle, Novi Sad kao centar regiona je jedan ogroman magnet za investicije najsnažnijih ruskih kompanija, najznačajnijih ruskih kompanija koje postoje u Novom Sadu i koje posluju na našem prostoru. Te stoga tu saradnju treba dodatno osnažiti i razviti. Uz privredne teme razgovaralo se i o saradnji na polju kulture. Dogovoreno je da se nakon gotovo 7 decenija ruska emigracija u Vojvodini i Srbiji u potpunosti podrži. Za početak saradnje predstavnici našeg grada i ruske emigracije na ovim prostorima zajednički će javno proslaviti predstojeći Božić. Potom će se rekonstruisati ruska parcela na Uspenskom groblju, a zajednička želja je i da Novi Sad konačno dobije ruski kulturni dom.